Ja da vam se obratim. Dobar dan. Britanska ambasada je sa zadovoljstvom podržala održavanje konferencije Svijet u 2023. Ove godine treba biti godine iskoristenih prilika za Bosnu i Hercegovinu. BiH zaista ima ogroman ekonomski potencijal koje treba otključiti. Domaće vlasti će tu imati najveću ulogu provedbom neophodnih socioekonomskih reformi. Inklusivni ekonomski rast i pouzdane investicije će poboljšati ekonomsku sigurnost i stabilnost, te omogućiti jaču, funkcionalnu i energičnu ekonomiju BiH, koja donosi nadu i prosperitet svim građanima. Ujedinjeno Kraljevstvo je spremno pomoći i podržati BiH u ovim naporima. Hvala. Hvala, ambasadore. I na